Dobroveče, poštovani gledalci, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu za 14. maj. U narednih pola sata o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga pričat ćemo o energetskoj efikasnosti. Koleginica Ana Filipović-Gogić danas je razgovarala sa gradskim energetskim menadžerom Bojanom Ivkovićem. Imaćete priliku da čujete koji su to aktuelni konkursi i šta nas sve očekuje do kraja ove godine. Pričat ćemo i o jednoj lepoj temi, dva koncerta ansambla Doma kulture Pirot su već rasprodata, nema više karata, prodate su u roku od sat vremena. Gost hronike biće i Miloš Jončić, rukovodilac ansambla Doma kulture Pirot. Između ostalog i ove teme na početku gledamo najvažnije vesti. Rekordnih 125 miliona dinara za redovno održavanje puteva. Ove godine grad i država sufinansiraju mere energetske sanacije za socijalno ugroženo stanovništvo. Počela 15. jubilarna čitalačka značka. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav Kasko osiguranje. Ekipe preduzeća Drumovi AD rade na izgradnji kružnog toka na uglu ulica Save Kovačevića i Milivoja Manića. Vrednost druge faze radova na kompletnoj rekonstrukciji ulice Save Kovačevića je 36 miliona dinara. Izgradnja kružnog toka na uglu ulice Save Kovačevića i Milivoja Manića i kompletno uređenje saobraćajnice do pešačkog mosta je svojevrstan je nastavak radova na rekonstrukciji ulice Save Kovačevića, čija je prva faza završena prošle godine. Vrednost druge faze radova je 36 miliona dinara. Radovi su krenuli pre otprilike dve nedelje, trenutno su zemljani radovi, da kažem, aktuelni. Skida se postojeća asfaltna podloga, ugrađuje se novi tampon, zamena tla. Vidite, u ovom delu prema Kijevu je već krenula i ugradnja bekaton kocki. Ovdje će biti 62 parking mesta samo u ovom delu ulice. Prošle godine je tamo urađeno još nekih 150, tako da preko 200 parking mesta će biti na ovom potezu od Ljubavnog mosta do gradskog stadiona. Također rečeno, radi se zamena vodovodne kanalizacione mreže, bit će nova javna rasveta, nakon svega toga sledi obeležavanje horizontalnom i vertikalnom signalizacijom. Inače, ugradit će se dva sloja asfalta na kolovozu, debljine 11 cm i jedan sloj asfalta na parking mestima. Kao sam rekao, bit će i zelenila, behatona, negde oko 1500 kvadrata pod behatonom, negde oko 1000 kvadrata pod zelenilom i negde oko 3500 kvadrata pod asfaltom. Ovim radovima se zaokružuje još jedan deo velike infrastrukturne celine oko otvorenog kupališnog kompleksa, ali i ovog dela grada, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ističe da grad očekuje bogata građevinska sezona. Uradit ćemo ovde jedan modern kružni tok i na taj način ćemo zaista zaokružiti ovde ovaj kompleks iz uređenje keja, otvoreno kupalište, mnogo parking prostora, zelenilo. Ali ovde nije sve, ovde ćemo u ovom naselju raditi i dve male, ali značajne ulice, ulica 8. septembar i ulica 46. divizije. Tamo ćemo raditi i obnovu kanalizacione mreže, jer tu postoje neki tehnički problemi. To je dosta zahtevan posao i to će biti tokom leta. Radit ćemo na teritoriji cele opštine, i u selima, i u gradu. Radi se i ovih dana, evo, zaboravio se to, dve ulice, ulica Crni Vrh i ulica Prote Matije, gde se menja vodovodna mreža, zatim će tamo biti novi asfalt, ali se radi i u ulici Stevana Sremca, gde se parking prostor uređuje, i ulici Gavrilo Principa, gde se uređuje i ulica i vodovodna mreža. Radi se kanalizaciona mreža u selu Veliko Selo. Već je završena zamena vodovodne mreže i asfalt novi u selu Veliki Suvodol. Uskoro ćemo sledeće nedelje zajedno sa vama otvoriti novo gradilište, a to je uvođenje kanalizacione mreže za ceo Berilovac. To će biti možda najznačajnija investicija ove godine. Samo za putnu infrastrukturu u gradu i u selima ove godine, zajedno sa projektima gde je grad konkurisao pri Ministarstvu građevine i saobraćaja, negde oko 600 miliona dinara će biti uloženo u putnu infrastrukturu. Nadam se da će najveći deo tih sredstava biti zaista realizovan do kraja ove građevinske sezone. Eventualno ono što pretekne biće završeno na početku naredne, ali plan je negde oko 600 miliona dinara
samo za putnu infrastrukturu. Rok za završetak radova na rekonstrukciji ulici Save Kovačevića je 60 dana. Zbog kompleksnosti posla usledilo je zatvaranje ove deonice za saobraćaj koji je preusmeren na ulicu Danila Kiša. Plan je da ovaj projekat bude završen do kraja juna. Tema energetske efikasnosti je aktualna, eto, posljednjih nekoliko godina, imajući u vidu da i grad Pirot i država nudi građanima različite mogućnosti da saniraju svoje objekte, da li su to stanovi u stambenim zgradama, da li su to privatne kuće, naravno i privredi se nude neke povoljnosti. Sa potpisivanjem 107 i tačnije dodelom ugovora tokom jučerašnjeg dana zaokružen je konkurs za 2023. godinu. O ovoj temi smo govorili juče, ali nastavljamo imajući u vidu da će već za koji dan grad i nadležno ministarstvo potpisati ugovor za ovu 2024. I šta je ono što nam se nudi? Naravno, Bojan Ivković, gradski energetski menadžer, pravi sagovornik upravo za ovu temu. Bojane, videli smo se juče, pa da negde na samom početku ovog razgovora samo kratko rekapituliramo ono što je obeležilo prošlu godinu. Dodeljuje se i tačnije dodeljeni su ugovori u onoj od drugoj fazi za 2023. I zaokružena je ta cifra negde od blizu 100 miliona dinara za mere energetske sanacije. Da, dobro jutro. Juče smo imali, znači, uručivanje poslednjih ugovora po konkursu iz 2023. godine. Taj konkurs trebalo bi da bude završen sa svim aktivnostima negde do jeseni, znači pre svega da se završe radovi na objektima, a nakon toga sledi i deo aktivnosti koji se odnosi na definisanje određenih izveštaja prema ministarstvu. Za neki dan će od strane ministarstva i grada biti potpisan ugovor u kojem će biti opredeljena sredstva za 2024. godinu. To su sredstva u ukupnom iznosu od 37,5 miliona dinara. Grad ove godine, znači, opredeljuje 15 miliona dinara, a ministarstvo 22,5 miliona dinara. Novina u ovom konkursu za 2024. godinu, što ćemo imati poseban deo konkursa koji će se odnositi na socijalno ugrožene kategorije. Od tih 37,5 miliona dinara, 5 miliona dinara biće namenjene za taj deo konkursa, a ostatak od 32,5 miliona za ovaj uobičajeni konkurs. Mere koje će se sufinansirati su one mere koje su sufinansirani u konkursu za 2023. godinu, a što se tiče ovog dela za socijalno ugrožene kategorije, tu još uvek nismo sa ministarstvom do kraja definisali sve uslove, ali ideja je da pre svega u delu sufinansiranja učešće građana bude što manje, možda do nekih 10-15, možda 20%, a znači učešće države veće, da određene mere mogu da se sprovode uz manje zahteve. Naprimjer, do sada smo imali i imat ćemo u ovom delu konkursa, kada je u pitanju stolarija, da je bio preduslov da na nekom stambenom objektu bude zamenjena stolarija u kompletu. U ovom novom delu konkursa koji se tiče socijalno ugroženih kategorija, tu će biti liberalni uslovi i verovatno će biti dozvoljena zamena i manjeg broja prozora, tako da je to u stvari ta novina. Detalje oko tog dela konkursa imat ćemo možda za nekih 10 dana. I ono što smo već sada dogovorili sa ministarstvom, da će ta dva dela konkursa biti razdvojena, da ne bismo došli u situaciju da dođe do nekih nedoumica kod naših građana. Verovatno ćemo prvo raspisati javni konkurs u ovoj uobičajeni, a možda posle nekih 10-15 dana i konkurs za socijalno ugrožene kategorije. I mi očekujemo da odziv građana i po jednom delu konkursa i po drugom delu konkursa bude očekivano veliki. Potpisivanje ugovora za nekoliko dana i verovatno definisanje svih ovih detalja koje ste upravo sada napomenuli, kada očekujete raspisivanje konkursa? Čisto ovako zbog građana, možda ne toliko precizno, ali
kada bi mogao da bude raspisan konkurs, jer očigledno je da postoji kontinuitet u interesovanju građana. Mi smo juče čuli jednu brojku da je od 2021. više od 580 građana Pirota iskoristilo ove mere energetske sanacije svojih doma. Da, naša želja da imamo što manje praznog hoda, nakon potpisivanja ugovora, definisanja svih tih otvorenih pitanja, mi ćemo u najkraćem roku raspisati konkurs. U ovom trenutku to je možda prva polovina juna. Taj konkurs ima svoj tok, znači trajanje. Opet to je ona specifičnost konkursa da traji sve dok se ne rezervišu ta sredstva. Tako da očekujem, znači, u prva polovina juna da bude neki realni rok za raspisivanje konkursa, kako bismo i mi imali da kvalitetno i obradimo prijave i kako bi naši građani imali vremena da krenu u realizaciju tih aktivnosti. I u ovom razgovoru da napomenem još jednu temu koju smo negde načeli tamo krajem prošle godine, da je i stambenim zajednicama data jedna nova mogućnost da svoje objekte, tačnije stambene zgrade, saniraju. Bio je taj, to je u stvari pilot projekat, dokle se stiglo sa tim i da li su možda izabrane stambene zajednice koje su ušle, može se reći, finale tog projekta? To je taj isto pilot projekat koji grad u saradnji sa Ministarstvom energetike sprovodi. Radni naziv je Javni ESKO. Prijave za podnosioci prijava na taj konkurs su mogle da budu stambene zajednice čiji su objekti u sistemu daljinskog grejanja. Kod nas je sproveden taj konkurs novembra meseca, imali smo 7 prijava, od tih 7 jedna prijava nije zadovoljila uslove konkursa. Od tih 6 prijava dobili smo potvrdu da su prvih 4 prihvaćene i da su to te stambene zajednice koje će ući u realizaciju ovog projekta. Ovo je projekat prve vrste, prvog tog tipa koji se prvi put kod nas provodi. Očekujemo u narednom periodu, verovatno opet u junu mesecu, od strane ministarstva instrukcije za sledeće aktivnosti, a po onom inicijalnom dogovoru sledeća aktivnost jeste dolazak određenih tehničkih ekipa koje će sagledati sve te objekte i dati predlog rešenja i na osnovu tog predloga dati neke finansijsko-ekonomske analize koje će biti prezentovane tim stambenim zajednicama. Ponavljam, ovo je pilot projekat i očekujemo da u najskorije vreme se krene sa njegovom realizacijom, a ako rezultati budu dobri, namera ministarstva je da u narednim godinama se nastavi sa takvim konkursom. Bojana, hvala vam na ovim informacijama, pratimo sve ono što se radi u domenu energetske efikasnosti. Hvala i vam. Da, čuli ste najnovije informacije vezane za energetsku sanaciju, za novi konkurs koji će, kako je gospodin Ivković i napomenuo, najverovatnije i najrealnije biti raspisan negde u prvoj polovini juna. Naravno, mi pomno pratimo sve ono što gradska uprava radi u ovoj oblasti. Tokom prošle nedelje službenici saobraćajne policije i policijske uprave u Pirotu otkrili su ukupno 412 prekršaja. U toku je i međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja koja je usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. U protekloj nedelji na teritoriji policijske uprave u Pirotu dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda, od toga 3 sa povređenim licima, u kojima su 3 osobe zadobile lake telesne povrede, i 6 saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom. U istom periodu otkriveno je i sankcionisano ukupno 412 prekršaja. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu do 19. maja sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Tokom akcije odeljenje saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu, patrole će prvenstveno usmeravati na puteve sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila. Tokom međunarodne akcije pojačane kontrole autobusa i teretnih vozila, koja je sprovedena u februaru ove godine, pripadnici saobraćajne policije otkrili su i sankcionisali
324 prekršaja vozača autobusa i teretnih vozila. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu pozivaju predstavnike udruženja vozača koji obavljaju taksi prevoz putnika da u prostorijama odeljenja saobraćajne policije policijske uprave u Pirotu u ulici Vuka Karadžića broj 1 preuzmu nalepnice za vozila pod sloganom Budi bezbedan, veži pojas. Pojačane su i aktivnosti na uočavanju i sankcionisanju prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa sa akcentom na ove prekršaje koje čine putnici u taksi vozilima. Policijska uprava u Pirotu apeluje na građane da prilagode brzinu kretanja vozilom i povećaju opreznost u saobraćaju, kao i da poštuju sva pravila saobraćaja kako bi stanje bezbednosti učesnika u saobraćaju bilo što povoljnije. Počela je ovogodišnja 15. jubilarna čitalačka značka. Rekordan broj učenika pirotskih škola od 1. do 7. razreda prijavio se za učešće na ovom takmičenju upoznavanju književnih dela. Više od 800 đaka učestvuje na 15. jubilarnoj manifestaciji Čitalačka značka, koju je posle više od dve decenije obnovila Narodna biblioteka Pirot. Sa prvacima se razgovara o pročitanim knjigama, dok učenici od 2. do 7. razreda odgovaraju na pitanja o književnim delima. Ispitivači su profesori srpskog jezika i književnosti i diplomirani bibliotekari, a ove godine jedan od ispitivača je i profesorka srpskog jezika i književnosti Pirotske gimnazije Branka Tanović-Savić. Učešće na manifestaciji je dobrovoljno. Volim da čitam zato što mi pomaže za dobro spavanje. Omiljena knjiga mi je do sada koju sam pročitala Hoću kući. Treći put učestvujem na ovom takmičenju i volim da čitam. Volim da čitam jer su baš lepe knjige i priče, a moja omiljena knjiga je Winnie Pooh. Koji put učestvuješ na ovom? Drugi. Volim da čitam knjige zato što su jako zanimljive i lepe i ovo mi je drugi put da učestvujem. I kako je? Pa baš lepo. Narodna biblioteka uspela je u svojoj misiji i postavljenom cilju. To je da knjigu približimo deci, da se razvije ljubav prema knjizi i da ukažemo da čitanje ima neprevaziđen značaj, a da biblioteka kao nosilac jednog kulturnog života opravdava ulogu u sredini u kojoj deluje i u tome smo uspjeli mi, ali zahvaljujući profesorima, zahvaljujući učenicima i zahvaljujući roditeljima. Što se tiče samih knjiga, vodimo računa da to budu i klasici, da budu i savremena dela i domaćih i stranih pisaca, jer približiti knjigu i odabrati najbolju knjigu za dete, naročito za ono dete koje tek ostaje član, u ovom slučaju to su prvaci, od velike važnosti, a čitalačka značka ih upravo uči tome na koje naslove treba obratiti pažnju i šta je ono što treba da bude njihova obavezna lektira. Značaj i važnost ovog takmičenja prepoznalo je i Ministarstvo kulture koje je podržalo projekat Čitalačka značka, tradicija koja obavezuje. Tako će u oktobru biti održana izložba povodom jubileja ove manifestacije. Biće predstavljeni i neki od učesnika i dobitnika Čitalačke značke još od njenog prvog održavanja 1979. godine. Lokalna samouprava Pirota podržala je ovu manifestaciju i za najbolje su pripremljeni prigodni pokloni i nagrade. Čitalačka značka traje do 24. maja, a na završnoj svečanosti planirano je druženje sa dečijim piscem. Prolećni koncert i ansambla Doma kulture Pirot biće održan 16. i 17. maja u 19. sati u sali Doma kulture, ali karata više nema. Šta će sve biti na koncertu i šta se sve to radilo prethodnih meseci, čućemo u narednim minutima od umetničkog rukovodioca ansambla Doma kulture, Miloše Jončića. Miloše, hvala na vremenu. Hvala na pozivu. Evo da čujemo dva koncerta, ogromno interesovanje. Juče karte bilo u prodaji za gotovo sat vremena. Ih više nije bilo. Tako je, i sami znate da naši koncerti, za naši koncerti uvijek se traži karta više. Naš folklorni ansambal u toku godine pravi dva velika koncerta. Jedan jeste prolećni koncert, upravo ovaj koji nam sledi, i novogodišnji veliki koncert koji organizujemo. Na našem velikom koncertu učestvuju sve naše sekcije, počev od onih najmlađih do onih najstarijih, kao i naš narodni orkestar i grupa Gugutke pod rukovodstvom Silvije Nešić. I novih grupa, je li tako? Da vidimo šta je ono što ste radili u prethodnom periodu. Da bi mogao da pričam o ovom koncertu, ja moram da se osvrnem na prethodni period u zadnjih 3-4 mjeseca od kada mi je počela, da kažem, folklorna godina.
Znate i sami da u okviru vođenje škole sportova konkuriše i naš ansambal, gdje su se upisala negdje oko 60 novih deteta. Također imali smo upis i veterana, gdje je negdje oko 10-15 novih rekreativaca u našoj grupi. Tako da ovaj koncert je posvećen upravo onim članovima koji su upravo došli i koji su poželjeli da se bave našom umjetnošću. Zbog toga i dva koncerta, ali tako, jer je ogromno interesovanje, je. Mame, tate, bake, deke, svi vole da vide, ali tako, svoju decu, unuke, kako god. Da li ste razmišljali eventualno da se nekada koncerti naprave i na otvorenom, da upravo mogu svi oni koji žele da dođe? Pa eto, prilika, znate da svake godine otvaramo Pirotsko leto i pravimo također jedan veliki koncert u okviru organizacije Pirotskog kulturnog leta. 28. juna na stadionu za mali fudbal, omladinskom stadionu, pravimo veliki koncert, pa eto, pozivam da sve oni koji nisu mogli da dođu sada do karte, da dođu i da gledaju čime se mi bavim. Do sada je također bilo onog da se postavi video beam, to su neke sad tehničke stvari, da kažemo da možemo da očekujemo eventualno i to, je li tako? Tako je, u holu Doma kulture imamo organizovan video bin da svi oni koji ne mogu da uđu u sali prate direktan prenos našeg koncerta. Koliko će otprilike vremenski trajati sam koncert, prvo veče, drugo veče? Pa znate kako, to je živ program, ali naša neka procjena je da koncert traji negdje do sati 45 minuta. Koliko su zahtjevne same probe, koliko je važno uklopiti sve te termine s obzirom na to da imate različite starosne grupe, tu je i orkestar, sve to uklopiti nije ni malo lako? Pa tako je, da bi neka grupa mogla da izvede program i da bi publika bila oduševljena, nama je potrebno negdje oko 3-4 mjeseca efektivnog rada da bi to bilo dobro na sceni. Miloša, koliko je važno da upravo folklor, mi smo folklorni grad, znamo i folklorni festival, tako, da se svaki koncert nekako na drugačiji način predstavi, da to nisu iste numere, da nošnje, da li su tu drugačije, kako sve to funkcioniše, na koji način birate, čime ćete se sve predstaviti? Pa tako je, naša publika stvarno se razume u folklor. Mi uvijek gledamo da se svaka grupa predstavi nekom novom koreografijom na svakom koncertu koji nam sledi i koji očekujemo. Mi stalno u nekom kontinuitetu dokupujemo nošnje. Sad imamo toliko članstva da prosto jedva smo pojedini obukli u nošnju da bi mogli na koncertu da se predstave. Mi također imamo veliki fundus nošnji, negdje oko 3000 kostima ima u sam naš fundus, ali svake godine se dokupuje, sređuje. Gori imamo ženu Maja Rančić koja održava celu tu nošnju, zadužena je, gdje se nošnja pere, i održava tako je, da bi sve to bilo dobro i da bi sačuvali to naše nacionalno blago. Koliko će značiti sama rekonstrukcija sale Doma vojske vama? Pa nama sala veoma znači, ranije u sali Dom vojske, dvorani Dom vojske, mogli smo da prodamo do 700-750 karata, a u Dom kulture 350 mjesta su numerisana. I to moram da, evo da se osvrnem, karte su numerisane. Znači ja pozivam publiku da stvarno obrati pažnju na koje mjesto sedi da ne bi zauzeli na nekom drugom gledalcu mjesto. Da pozivamo ili da ne pozivamo građane da dođu sada na koncert? Naravno, svi koji hoće da gledaju uživo, da dođu u holu Dom kulture, postojeće video BIM gdje će biti direktan prenos koncerta. A i naravno pre nego da počne koncert, mi ćemo oni roditelji koji nisu mogli da dođu do karte, da ih uvedemo i da mogu da gledaju svoje djecu. I evo za kraj da kažemo, spremate se posle ovog koncerta, ali tako i za folklorni festival? Tako je. Pa folklorni festival kao i obično uvijek traje od 7. do 11. augusta. Za sada, koliko znam, oko 4 zemlje su prihvatile poziv koji nisam siguran ko dolazi da nastupa.
ali već organizacija je u toku i sve će to da bude u redu do augusta mjeseca. Vi se pripremate uveliko i za to. Naravno, mi uvijek radimo. Hvala najlepše na ovom razgovoru, puno sreće i da bude puno koncerata. Hvala. A posle folklora najavljujemo i jedan lep događaj koji će biti održan 16. maja. Reč je o jednoj lepoj izložbi Nebriga o kulturnom nasleđu. Naime, Muzej Ponišalj u četvrtak 16. maja u Donžon Kuli Pirotske tvrđave otvorit će izložbu najboljih fotografija po oceni žirije izabranih u okviru ovogodišnjeg konkursa Nebriga o kulturnom nasleđu. Autorima najboljih fotografija biće uručene prigodne nagrade, a postavku čini 20 najboljih radova. Na ovogodišnjem konkursu učestvovalo je 18 autora sa više od 100 fotografija. Otvaranje izložbe zakazano je za 14 sati. Savez za školski sport 18. maja na Pazarskoj strani KEA organizuje tradicionalni prolećni kros. I ove godine na programu je 28 trka od kategorije najmlađih cicibanki i cicibana do kategorije zdravi sposoban, a kros počinje u 10 sati. Završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.